našo državo, zavagale žene. Granice bi bečarima bile otvorene, granice bi bečarima bile otvorene. Kada bi žene u odbrani bile, municiju su bi uništile, municiju su bi uništile. Ne bi trebao imati pasoša ni vize, za dobrog pečara ne bi bilo krize, za dobrog pečara ne bi. Kada bi žene u odbrani bile, municiju su bi uništile, municiju su bi uništile. Ratovati one ne bi znale, jedna po jedna sve bi se predale. Imao bi eure bez velike muke, kad bi žene uzele stvar u svoje ruke, kad bi žene uzele stvar u svoje ruke.